Trougao ABC upisan je u kružnicu K. Znajući uglove alfa, beta i gama ovog trougla, treba izračunati uglove trougla koji obrazuju tangente na krug K u tačkama A, B i C. Najpre nacrtajmo sliku. Trougao koji je nastao pomoću tangenti možemo označiti sa trouglom PQR. Zapišemo sada poznate podatke. Zadatak traži da izračunamo uglove trougla koji obrazuju tangente na krug u tačkama A, B i C. Dakle, tražimo ugao QRP, RPQ i PQR. Da bismo ovo uradili, koristimo teoremu o tangentnom uglu. Ona glasi: ugao između tetive AB i tangente koja dodiruje kružnicu u jednoj od krajnjih tačaka tetive jednak je periferijskom uglu nad tetivom AB. Na donjoj slici možemo primetiti da je tetiva AB, a ugao koji tangenta koja prolazi kroz tačku A i tetiva je 41 stepen. Taj ugao je jednak uglu ACB jer je taj ugao periferijski nad tetivom AB. U našem zadatku to bi značilo ugao ABR bio bi jednak najpre sa uglom BAR. Oni leže na istoj tetivi i oni su jednaki uglu gama jer je gama periferijski ugao nad tetivom AB. Na isti način tražimo uglove ACQ i QAC. Oni su jednaki uglu beta i na kraju ugao PCB i ugao CBP. Oni su jednaki uglu alfa. Dakle, sada smo našli sve zelene uglove. Posmatramo sada trouglove ARB, PBC i QAC. Kako znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, tako ćemo, na primjer, ugao QRP dobiti na sljedeći način. Od 180 stepeni oduzmemo dva ugla gama. Nakon računa dobijamo da je ugao QRP 20 stepeni. Slično uradimo i za preostala dva ugla. Na ovaj način dobili smo sva tri tražena ugla.